الله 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 أولئك هم الخاسرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. Opće je poznato da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem dolaskom u Medinu pristupio gradnji džamije i to je prva stvar koju je učinio nakon što je pobratio muhadžire i ensarije. Izgradio je džamiju da bi ta džamija ostala, znači, kroz stoljeća kao izvor din islama, izvor ispravnog poučavanja vjere, izvor sunneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme, jer kako kažu islamski učinjaci da je sunnet drvo koje je izraslo u Medini, a njegove plodove ubirali u Kufi, u Basri, u Egiptu, na Džeziri kompletnoj, znači razgranalo se po dunjaluku, ali mu je stablo i korijenje gdje? U Medini. A to je najbitnije. Znači, to je najbitnije. Pa su džamije posebna mjesta i kada bi se u jednom društvu sve vrtilo oko džamija, stanja bi sigurno bila drugačija nego što jesu. Tako. Da ljudi kažu, vidjet ćemo se poslije, ispred džamije, posle namaza, naćemo se u džami, nećemo se nalaziti tako u slastičarnama, gdje ima muzike, gdje ima dima, gdje ima golotinje, nego nalazit ćemo se u Allahovim kućama, tu ćemo sjediti, tu ćemo pričati, razgovarati o našim problemima, rješavati naše nesuglasice. Sigurno da bi stanja muslimana bila drugačija nego što jesu. Jer uzvišeni Allah je ove kuće nazvao svojim kućama. Bejtullah, Allahova kuća. A samo to da ti kažeš Bejtullah je kao da kažeš Abdullah, Allahov rob. Dok se pripisuješ Allahu, to je šta? To je čast. Čast je da budeš, to je najveće zvanje jeste da budeš Abdullah. Zato što nema više poslanika, nema vjerovjesnika, pa da budeš Abdullah, pokoran svome gospodaru. Abdullah, da budeš svojim izborom, a ne da budeš šta? Prisilno. Jer čovjek mora biti rob, pokorno, htio ili ne htio. Ali samo za prisilnu pokornost nema nikakvu nagradu. Nego ima nagradu za ono što uradi svojom voljom. Uzvišeni Allah kaže: innama ya'muru masajid Allahi men amene billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Allahove kuće održavaju oni koji vjeruju Allaha i koji vjeruju u sudnji dan i koji namaz obavljaju i zekija daju i ne boje se nikoga osim Allaha. I ti će biti na uputi. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَا اللَّهِ أَحَدًا. A džamije pripadaju Allahu i zato nemojte pored Allaha drugog Boga moliti. To je jedan tefsir kod islamskih učenjaka. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ. Jer mesađid je množina od riječi mesđid. Ali je mesađid i množina od riječi mesđed. A mesđed su dijelovi tijela sa kojima ti činiš seđdu. Nisu džamije. Pa bi po drugom značenju koje je slabije kod mufesira bilo, a dijelovi tijela sa kojima se čini seđda pripadaju Allahu, pa nemojte drugima s tim dijelovima seđdu činiti. Jel u redu? Nemojte širk mu činiti tako što ćete drugima na seždu padati. Znači, to je slabije tumačenje. Ispravnije je da je ovdje el mesađid, wa en el mesađid elillahi, da su to Allahove šta? Kuće, pa nemojte u njegovim kućama drugog dozivati. Nemojte u njegovim kućama drugog dozivati. Došlo je u hadisu, koga bilježi imam
Ahmed i Tirmizi ibn Huzejme i drugi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada vidite čovjeka da dolazi konstantno u džamiju, kaže, posvjedočite mu da ima pri sebi iman, da je vjernik. Ali ovaj hadis daif. Ovaj hadis je daif. Neispravan je sa strane lanca prenosilaca, iako bi njegovo značenje, možda kao značenje, moglo biti šta? Moglo bi biti ispravno. Od predznaka sudnjega dana jeste da ljudi neće poznavati pravo džamija. Pa je došlo, i to je dokaz, znači da će se polako, da će se habati sunnet. Da ljudi neće poznavati, znači, sunnet poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Kaže Abdullah ibn Mas'ud da je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, rekao: inne min ashrati sa'ah en yamurra ar-rajulu fil masjidi la yusalli fihi rak'atayn. Da je od preznaka sudnjeg dana da će čovjek prolaziti kroz džamiju i neće klanjati dva rekiata. Tako je zabilježio imam Tabarani i tako je zabilježio ibn Huzejme i drugi, i šejh Albani spominje ovaj hadis u svojim vjerodostojnim serijama hadisa. Znači, od predznaka sudnjeg dana je da čovjek dođe, uđe u džamiju i možda sjesti u džamiju, izaći u džamiju, a ne klanja dva rekiata tahijetul mesdžid. Dva rekiata pozdrava džamiji, neće klanjati. To je od predznaka sudnjeg dana i to je nepoznavanje, znači nepoznavanje prava koje pripada džamiji kod, koje pripada džamiji kod vjernika. I kolika je vrijednost džamije i na obavljanja ibadeta u džamiji najbolje ukazuje na to hadis u kome kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: kada bi ljudi znali što je u prvom rekiatu i ezanu, potom ne bi se mogli dogovoriti oko toga, kaže, ne bi se zadovoljili osim da izvlače ili da bace kockicu ili da izvuku klipice ko će biti, kome će pripasti prvi saf i kome će pripasti učenje ezana. A da znaju šta je u ranjenju u odlasku u džamiju, da se rano porani, kaže, išli bi, takmičili bi se, a kaže, na jaciju bi i na sabah odlazili taman puzajući. Znači, ne bi dozvolili kad dođu, nego da dvojica koji imaju isto pravo, naravno tamo gdje nema muezina koji je određen, gdje nema, jel tako, gdje nisu mjesta zauzete u prvom safu, jel tako? Mogu li mjesta biti zauzete u džamiji? Ne mogu. U džamiji može biti zauzeto samo mjesto imama. Imam zauzima mjesto i to mjesto mu ne može niko doći na njegovo mjesto. U protivnom, nema mjesta za uzimanje u džamiji, nego dolazi kako ko dolazi i tu staje. Jer u nekim džamijama ima pravilo da u džamiju mogu, znači u prvi saf da mogu ići, ne mogu mlađi nego samo stariji. To je neispravno. U džamiju dolazi i kada čovjek dođe u džamiju, kad sam si u džamiji, cijela je tvoja džamija. Gdje god hoćeš, stani kranje. Kad su dvojice u džamiji, tvoje pola džamije. Ušla još dvojica, četverica, tad je dijelimo na četiri dijela. I tako te na kraju satjeramo džumom kad je puno da nemaš, nego gdje ti stopala stoji. Ništa drugo nemaš. Svako ima pravo. I čovjek ušao u saf, malo zbijen, čovjek ušao da popuni prazninu, nemaš pravo mu kazati što si ušao, što... To je džamija. Moramo, znači, pa mjesto u džamiji nije dozvoljeno rezervisati osim čovjek, naravno za razliku čovjeka koji je u džamiji pa izjeđe napolje da promijeni abdest, a bio već u džamiji, njegovo mjesto je njemu. Nema ga pravo niko uzeti. Ali onaj ko dolazi, naravno da dolazi, on prolazi i mora on proći negdje naprijed, mora on biti tu da se vidi. To nije ispravno. Zabilježio imam Ibn Mađe, imam Hakim sa lancem, za koga imam El Hakim ili Busiri, kažu da je vjerodostojan. Od Ebu Horire da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, kada čovjek uzme džamiju za svoje mjesto gdje će boraviti. Znači, najviše vremena provodi uđe, kao onaj momak što kaže وَقَلْبُهُ مُعَلَّكٌ fil mesjid. Njegovo srce je okačeno u džamiji. Kada dođe čovjek u džamiju, i kaže, uzme sebi da to bude njegovo mjesto boravka gdje prebiva. Znači, uglavnom on provodi vrijeme šta? U džamiji. Tu klanja i tu Allaha spominje, kaže, Allah se njemu obraduje kao što se porodica odsutnog obraduje kada se on pojavi s puta. Tvome dolasku Allah se obraduje, jeli, kao što se
porodica odsutnog obraduje čovjek koji je odsutan. A u drugom se hadisu kaže, u rivajetu kod Ibn Huzejme se kaže, kada čovjek bude, dolazi u džamiju, pa bude odsutan jedno vrijeme zbog opravdanja, potom se ponovo pojavi u džamiju, počne dolaziti, kaže Allah mu se raduje na takav način. I došlo je kod imama Abda ibn Humejde u njegovom mustenu sa lancem prenosilaca koji se može pojačati da bi bio dobar. Od Abdullah ibn Amra radijallahu anhuma da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao 6 međlisa na u kom god od tih međlisa da musliman bude, on je kod Allaha ima garant. Onaj ko je na Allahovom putu i onaj ko je u mesdžidu gdje se džemat uspostavlja i onaj ko je kod bolesnika i onaj ko prati dženazu i onaj ko sjedi u svojoj kući. Sjedi u svojoj kući, nije htio, znači, ići na mjesta gdje se čini šar i zlo. Nego je izbjegao to zlo sjedeći šta u svojoj kući. Ili se nalazi kod pravednog vladara koga pomaže i znači, kome se stavlja na raspolaganje. Pravedan vladar koji pravdu širi po zemlji i da čovjek je dužan da bude pokoran i da bude uz njega, da ga pomogne. Ovi 6 oni imaju garant kod uzvišenog Allaha. I čovjek koji čeka od namaza do namaza u džamiji, on se broji da je muđahid na Allahovom putu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zar neće da se obavijestim onome na osnovu čega uzvišeni Allah briše čovjekove grijehe i povećava njegove stepene? Kažu svakako Allaho poslaniče, kaže da uzimaš, da upotpunjavaš abdest kada ti je mrsko, kada ti je teško. To je ujutro kada je hladna voda. Zima, hladno, i ti se još hladnom vodom trebaš abdestiti, pa izaći napolje, pa imaš i pješačiti malo do džamije, a uz to sve je umoran, kasno si legao. Jeli, ima nekakvih, nije isto, jel tako, klanjati sabah ujutro ovdje u 7 sati, pola 8, i klanjati ga u pola 3 ili u 2, jel tako? Razlika velika. Kada je čovjeku mrsko i kada mu je teško, upotpuni abdest, jer, braćo, često ljudi kada mu je nešto teško, kada je u nekakvoj okolnosti su takve da mu je poteškoća određeni ibadet, onda on to radi preko volje i ostavlja i sunnete u tome, ne pazi, znači da taj ibadet bude kako bi trebao biti. Ne, nego ti kada ti je najmrže, ti se pokoriš svome gospodaru, kada ti je najteže, ne mrsko da čovjek mrzi ibadet, nego jednostavno ponekad mu bude teško da obavi, dužan je znači da to izvrši na najbolji način. Kaže da u potpuni abdest kada mu je mrsko, i da dugo hoda prema džamiji i da čeka od namaza do namaza, kaže to je ribat, to je ribat, to je ribat. To je pripravnost. To je kao džihad na Allahovom putu čovjeku. Da čini. Pa ponekad čovjek, djela koja su na izgled nisu ni teška, jel tako? Može se čovjek ujutro kad ustaješ, kad ideš na posao, jel tako? Ideš i ne pada ti na um da sebi smiješ kazati je teško. Nego ideš onako od sebe, draga srca. Pa dobro, kad čovjek krene u ibadet Allahu, onda je preče uzvišen Allah da mu ide čovjek, jel tako? Da mu ide, znači, draga srca i da želi da taj ibadet obavi na najpotpuniji način. Onaj ko je u džamiji, dok čeka namaz, on se broji da je u namazu. Kaže Abu Zubair da je pitao Džabira, kaže, jeste li šta čuo od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, o čovjeku koji čeka, iščekiva namaz u džamiji, od namaza do namaza? Kaže, čekali smo jednog dana poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, da nam iziđe klanjati jaciju. Kaže, pa nije izišao do pola noći, skoro. Kada je bilo pred pola noći, izišao je. Kaže, pa je klanjao jaciju, potom se okrenuo i rekao, kaže, ljudi su klanjali jaciju i pospali. Klanjali su u prvom vremenu, tako. Kaže, a vi ste čekali i bili ste, kaže, u namazu, sve do što čekali namaz. To vremena koliko ste proveli, tako. Ljudi žure poslije ezana,
kada će požuri. Svaka ta minuta koja ide, ti sjediš, čekaš namaz, tebi se proide su namaz. Maš nagradu namaz. Jer svaka ta minuta, ne, čovjeku je najdraža, najveća radost bi mu bila ili najveća želja kada umre, da se može vratiti na dunjalku i da klanja dva rekiata i da se ponovo vrati. Dva rekiata u kaburu, kako došlo u hadisku Tabaranije, da je poslanik, sam rekao, dva rekiata, kaže ovim ljudima što su u kaburu, kaže, draže je, kaže, nego cijeli dunjaluk i sve što ima na dunjaluku. Da možeš klanjati dva rekiata, da mu kažeš, dobit ćeš sve po nesad, ne treba me ništa u kaburu od toga. Ni vile, ni blago, ni zlato, ništa mi to na ahiretu ne vrijedi. Na ahiretu je i metak, namaz. To je vrijednost. Zekijat, post, hađ, ibadeti, pokornost uzvišenom Allahu, te okulno uzvišenog Allaha, strah, nada koji si mu u srcu, to vrijedi. A to što si imao dunjaluka, to će raščeputati ovi tvoji nasljednici. I nećete ni spomenuti, osim, je li tako, onako u prilikama nekakvim posebnim. Pa je čovjeku najbitnije, znači, da vrati se gospodaru sa dobrim dijelima. A najbolja dijela su da čovjek boravi u džamiji i da svoga gospodara obožava. Došao u hadisu koga bilježi imam Ahmed sa dobrim lancem prenosilaca od Ebu Hurere da je poslanik, sa osam rekao, u džamijama imaju skupine, kaže, sa njima sjede meleki. Kaže, kada ih nema, oni se raspitivaju gdje su ti ljudi. A kada, kaže, se razbole, oni ih obilaze. Koji obilazi? Meleki obilaze, znači, te ljude. A kaže, kada im treba pomoć, meleki im pomažu. Potom je poslanik, sa osam rekao, kaže, čovjek koji sjedi u džamiji, on očekuje jednu od tri stvari. Brata koji će ga nasavjetovati, ili lijepu liječ koju će čuti, ili rahmet koji će se spustiti. Ili rahmet koji će se na njega, znači, spustiti. I došlo u hadis kod imama Ebu Nuajma u dijelu Al-Hilije, da je poslanik, sam rekao, el mesčidu bejtu kulli teqi. Mesčid je kuća svakog bogovojaznog čovjeka. To je njegova prva kuća. I došao od Isu ibn Abasa da je poslanik, sa osam rekao, men bena lillahi mesjiden ke mefhasi ka taati li bejdiha. Ben Allahu lehu bejtil fil džan. Kaže, ko izgradi radi Allaha džamiju, taman bila toliko mala, kao čaplino gnjezdo za njena jaja. Kaže, Allah će mu se graditi kuću džanet. Allah će mu se graditi kuću u džennetu. Imate ljudi danas kojima je samo briga gradnja džamije. Imate i koji se gradili po 40, po 50 džamija napravio. Zašto? Ima i imetka, radi, trgovina, sve, znači, ulaže i gradi džamije. I kako je odabrao lijep put da dođe do zadovoljstva svoga gospodara, tebarake u teatru. Došao ovaj disk kod imama Ebu Davuda i kod Tirmizije koji isto vjerodostojan, da je poslanik sa osallam rekao, beširil mešaine fi dhulemi ilal mesađid binuri tami jaumel qiyame. Kaže, obraduj one koji idu po noćnim tminama u džamije sa potpunim svjetlom na sudnjem danu. On je po noći išao u džamiju, je li tako? Noć, ne vidi gdje gazi, kud ide, ne znam, zvijeri, ne zvijeri, a na sudnjem danu ima zbog toga potpuno svjetlo, znači, koje ko bude imao, nema straha za njega. Obrade one koji idu po džamije, znači, ne mora znaš da u nagradu čovjek ne može imati šta, ako je cesta osvjetljena. Znači, u hadisu je tačno došlo ovako, međutim, nisi osvjetljen, to je ta uzvišeni Allah tako dao, da čovjek može ići, da ne mora na način kako se nekada išlo, međutim, nije daleko, znači da ljudi imaju svi nagrade, može biti nagrada je shodna poteškoći svakako, međutim, da imaju i drugi ljudi te nagrade, nije ni to isključeno. U riječima uzvišenog Allaha, وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِنْ مَنْ دَعَا إِنَ اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Ako ljepše govori od onoga koji Allahu poziva,
i radi dobra djela i još uz to govori da je musliman, jedan dio selefa kažu da je ovo objavljeno povodom muezina. Jer ko ljepše govori onda koji Allahu poziva. Kažu muezini pozivaju na namaz, a to je pozivanje Allahu. Nakon vjerovanja nema bolje stvari od pozivanja, znači na, ili na namaz. Jer kada pogledate ezan, u njemu sadržane riječi tevhida. U njemu sadržane riječi tevhida u potpunosti. Došlo u hadisu Ebu Mahzure radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "El muezzinuna umana ul muslimin ala fitrihim wa suhurihim." Kaže, muezini su povjerenici muslimana kada je u pitanju njihov iftar i njihov sehur. Povjerenik. Znači za ljude kada je u pitanju ovaj sehur u Ramazanu i iftar na večer i mimo toga, jer ljudi jel tako tada prestaju sjelom i tada ponovo počinju jeli, sjelom. I došlo u hadisu koga bližim imam Tirmizi i imam Ebu Davud od Ebu Hurire da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: imam je garant, a muezin je povjerenik. Allahu dragi, uputi imame i oprosti muezinima. Uputi imame i oprosti mu. I veliko je razilaženje među učenjacima, je li bolje biti imam ili bolje biti muezin. Šta je, zašta je veća nagrada? Svi hadisi koji ukazuju na odluku muezina. O imame tu nemate hadisa, osim da kažete poslanik je sallallahu alejhi ve sellem bio imam, a nije bio šta? Muezin. Jedan put je samo u životu proučio ezan. Ono što je prenešeno. A drugačije bio je. Međutim, kada bi dokazivalo argumentima, učenjac koji kažu da je muezin, ovaj, da ima veću nagradu, ne bi, znači, pogriješili, jer on ima nagradu onih koje poziva, jel tako, u džamiju, kao i drugi. Pa kaže muezin je povjerenik. Šta je povjerenik? Kažu, povjerenik je zato što on poziva ljude na namaska vremena. Poziva ljude na namaz, pa je povjerenik u tom pogledu, a drugi kažu ne, on je povjerenik zato što je muezin učio ezan sa visokog mjesta. Negdje se morao popeti na uzvišeno mjesto, najveća kuća koja je tu, zato su, s tim su ciljem napravljene munare. Munara nije bilo vrijeme poslanika, sa osam niti postaje toga. Nego treba ezan učiti sa uzvišenog mjesta, pa kažu napravit ćemo pored džamije nešto uzvišeno, da se odatle može šta? Učite. I odatle je potekla munara. Kada bi neko pitao šta je, zbog čega imaju munare, ima i zbog toga, a nije. Bila munara u vrijeme poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa kažu, kada se čovjek popne na visoko mjesto, onda vidi kuće ljudi. Tako. Kuće nekada davno, ali tako nisu. I dan danas kod Arapa kuće nemaju, znači, krovova oko naše kuće. Nego iskoriste to gore, znači, za ljeto nekakvo odmaranje i tako dalje. Potrebe svoje. Pa čovjek se popne i tada vidi, znači, u kuće ljudi može pogled, pa kažu, tada je povjerenik da čuva svoj pogled, da ne, znači, ne gleda u ono što ne smije vidjeti. Je li tako? Što je negdje u nekim društvima, je li tako, slikanje sa prozora. Šta se dešava? On je čeputa, udara, ona vrišti, bježi, sve zavije se, one, kako je, snima se to, postavlja se na. Gledaju šta će se desiti kod komšije i da bi to mogao postaviti negdje javno, da to svako gleda. U arapskom svijetu, ako imaš dvogled i da gledaš s prozora na dvogled, dođe ti policija. Nemaš pravo ti dvogled i gledati šta? Ti privući sebi komšiju i ti posmatraš šta komšija radi. To bi briga za komšiju. Tako. Kako je lijep islam. Ko prikrije muslimana, Allah ga prikrije na dunjaluku i na ahiretu. A ti dođeš i još gledaš, ne da si vidio, hajde druga stvar, si išao pa nehotice bacio pogled pa vidio, nego ti uzimaš jel tako aparat koji možeš privući da ti to sve snimiš šta se dešava u tuđim kućama. Musliman da nikako nema nagradu na u džennetu, ništa da nema. Samo kaže, budi musliman na dunjaluku, ovako živi. Boga mi sano dobro opet islam da bude musliman na dunjaluku. Taman kad nagrade ne bilo na ahiretu.
mujezini će imati na sudnjem danu najduže vratove kako došlo od Isu Moavije. Oni će biti prepoznatljivi, znači, po dugim vratovima. To će biti njihovo, znači, odlika kojom će biti prepoznatljivi među ljudima. A došlo je u hadisu koga bilježi imam Darekutni, bilježi ga imam Ibn Mađe. Imam Neo je pojačao ovaj hadis, Šejh Albani ocjenjuje ispravnim. Neki su mu prigovarali od Ibn Omara, prigovarali su ovom hadisu da je poslanik sa osam rekao ko uči ezan 12 godina, njemu je obećan džennet. Ko uči ezan 12 godina, njemu je obećan džennet. Znači, nisu učenjaci jednoglasni po pitanju autentičnosti hadisa. I kaže, bit će mu upisano za svaki ezan 60 dobrih dijela, a za svaki ikame 30 dobrih dijela. Svaki ezan, tako, 60, a za ikame 30 dobrih dijela. I došlo u hadisu kod imama Ahmeda i kod Nesaije sa dobrim lancem prenosilaca od Bera ibn Aziba i došlo je kod Tabarani u velikom ođemu od Ebu Mamel Bahilija da je poslanik, sam rekao, Allah i njegovi meleki donose salavate, blagoslove ljude u prednjim safovima, a mujezin njemu biva oprošteno onoliko dokle doprije njegov glas. I njemu svjedoči sve što ga čuje živo i mrtvo. I ima nagradu svih onih koji su klanjali sa njim. Mujezi. Jer je on bio razlogom da oni što on je pozvao, a poslanik kaže sa osnovom hadisu, eddalu alel hajri kefa'inihi. Onaj ko nekome ukaže na dobro, on je kao onaj koji ga je počinio. Ima nagradu kao onaj koji učini to dobro. I došlo u hadisu kod Buharije da je Ebu Sejid al-Hudri rekao Abdurrahmanu ibn Abi Sasa, kaže, ja vidim, kaže, da ti voliš, kaže, stoku i da voliš ovu sitnu stoku i da voliš pustinju. Kaže, kada budeš sa svojom stokom, kaže, u pustinji, prouči ezan, kaže, i obavi namaz i, kaže, digni glas učenjem ezana. Kaže, sve što te čuje dokle doprije tvoj glas od ljudi, od džina i od svega drugog svjedočiti na sudnjem danu. Kaže Ebu Said al-Hudri, čuo sam to od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Znači, kada si u pustini, ovo je danas, kada ideš i staneš na parkiralište, da klanjaš, proučiš ezan. Na parkiralištu sebi proučiš ezan. Možda gdje ga niko nikad proučio, a nije, ti ga prouči tu. Pa gdje god čovjek da se nađe, da prouči sebe ezan, na aerodromu se nađeš, staneš i proučiš ezan i klanjaš. Znači, čovjek, to je njegova vjera, ne izaziva nikoga, ni prkosi nikome, ali to je moja vjera, to su moji propisi. I ja se toga držim. Došao od iskodi mama Ibn Huzejme da je poslanik sam rekao neće čuti njegov glas, glas mujezina, ni drvo, ni zemlja, ni kamen, ni ljudi, ni džini, a da mu neće svjedočiti. Kaže, imam Tahavije zabilježio od Omara radijallahu anhu da je govorio, kaže, kada bi mogao pored hilafeta biti mujezin, kaže, bio bi. Kad bi mogao uz hilafet da pratim i to na namaska vremena i da pozivam ljude, kaže, i to bi radio. Došao od iskod Ibn Huzeime, od Ibn Huzeime, Lešari, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kaže, Allah će na sudnjem danu poslati dane kakvi jesu. Ekom se. A kaže, poslaće petak da bude ukrašen i svijetao, a ljudi koji su klanjali oko, koji su klanjali džumu, kaže, bit će oko njega okružiće kao što se okruži mlada prije što se preda njenom suprugu. Mladu, tako, svadba idu i žene je prate da je predaju kome? Kada tako? Mužu. Kaže, ići će, a džuma će im osvjetliti. Kaže, oni će biti bijeli poput snijega, a njihov miris će biti poput mirisa miska. Ulazi će, kaže, u brda kafura mirisa.
kaže, gledat će u njih i ljudi, i džini, kaže, i neće, la jatrokun. U arapskom riječ taraka, kaže, fe atraka saaten, pa je, kaže, oborio glavu jedan saht, ovako spustio glavu, kad je čovjek nešto zamišljen. Oni neće to raditi, ni ljudi, ni džini, nego će biti jednostavno, pogledi im se ukočiti, ne mogu vjerovati. Ovi ljudi, koji su šta? Klanjali džumu, jel tako? Koji sklanjali džumu. Kaže, neće, kaže, obarati svoje glave čudeći se njima, sve dok ne uđu u džennet. Kaže, neće sa njima biti niko, osim muezina koji su učili ezan i nisu uzimali za učenje ezana naknadu. S ovom skupinom ljudi mogu biti samo muezini. Ali ako je bio muezin, gajreta. Jel u redu? Nije uzimao, znači, nagradu za učenje ezana. Kaže Osman ibn Abil As da mu je poslanik, sam sam rekao, kako, ovaj hadis ima dobar lanac prenosilaca, bilježi ga imam Hakim i bilježi ga ibn Huzejm. A za bilježi imam Ahmed, Ebu Davud, imam Nesai, od Osmana ibn Abil As, radijallahu anhu, da je poslanik, da je rekao poslaniku, sam sam kaže, Allah poslaniče, imenu ime da ja budem imam mome narodu. Kaže, ti si im imam i kaže, klanjaj namaz najslabijeg među njima. Znači, nemoj duljiti namaz da opterećavaš ljude. I kaže, uzmi sebi muezina koji neće uzimati za ezan naknadu. To je preče i bolje. Ko bi se mogao naći muezin da ne uzima za ezan nadoknadu, to je preče i bolje. I došlo u hadisku od imama Ebu Davude i Nesaije sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ukveta ibn Amira da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah se čudi pastiru koji čuva svoje stado na vrh brda. A fi ra'si shadhiyatin bi jabal. Shadhiyatul jabal je, imate brdo i na tom brdu ima šta? Brdašce. Malo brdo na brdu. To je znači, popne se na tu visinu i onda uči šta? Kaže, Allah mu se čudi. Allah se čudi tom pastiru, kaže, prouči ezan i uspostavi namaz i klanja, pa uzvišeni Allah kaže, melekima, pogledajte, kaže, ovoga moga roba, došao je, proučio ezan i uspostavio namaz, kaže, mene se boji, vas, kaže, uzimam za svjedoke, da sam oprostio i ovoga u džennet. Zato što je došao, šta je proučio? Nego čovjek da se nađe, to je znači odlika, to je odlika učenja ezana i naravno kad je taj ezan onda u Allahovoj kući, on ima posebnu vrijednost, jer on poziva ljude, znači, na ibadet. Htio sam ovim samo da posjetim sebe i vas na vrijednost Allahovih kuća i džamija i da čovjek gleda da provede što više vremena može u džamiji, jer u džamiji nema nego hajr. Oni su sretili da te barak tala nas uputi na ono što je najispravnije. Wallahu ta'ala namo salli Allahuma ala bina Muhammed wa ala alihi wa sahabi ajma'in. Allahu, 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 Allahu.